Dobro veče, poštovani gledalci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za četvrtak, 17. januar. Vest dana u Srbiji svakako je poseta predsednika Rusije Vladimira Putina našoj zemlji. Mogli ste tokom dana da vidite i prenos posete i između ostalog i sastanke i aktivnosti koje su imali predsednici Srbije i Rusije Aleksandar Vučić i Vladimir Putin. U Hronici okruga večeras govorimo o izgradnji gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i šta će izgradnja ovog postrojenja doprineti u Pirotu i koliko će značiti postojanje jednog ovakvog objekta za naš grad. Između ostalog, najavljujemo i gostovanje predstave, odnosno monodrame Anđelke Prpić, Šta me snađe. Ova glumica igraće ovu monodramu u Pirotu 5. februara. Govorimo i o konkursu muzeja, kao i o aktivnostima predstavnika Istorijskog arhiva u Pirotu. O svemu tome u narednih 30 minuta. Ovo su Vesti dana. U planu izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu. Radi se dokumentacija za rekonstrukciju zgrade Doma vojske i izgradnju zgrade hitne pomoći. Košarkaši Pirota u subotu dočekuju lidera prvenstva, ekipu Kolubare. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Problem otpadnih voda u Pirotu biće rešen izgradnjom postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koje će biti izgrađeno uz pomoć Nemačke razvojne banke. Uz pomoć KfW-a već je počela izgradnja ovakvih postrojenja u nekoliko gradova u Srbiji koji su uključeni u ovaj kapitalni projekat. Za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u 7 gradova i opština, među kojima i Pirot, međudržavnim sporazumom Nemačka razvojna banka izdvojila je 100 miliona evra. Direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić kaže da je u planu da se ove godine uradi studija izvodljivosti i projektna dokumentacija za izgradnju postrojenja u Pirotu. Detalji oko donacije nisu precizirani, ali ono što mi želimo, to je da otprilike dobijemo ono što su dobili Leskovac, Vranje i Kruševac. Ovi gradovi su za korak ispred nas i oni su već počeli izgradnju postrojenja. Znači, kod njih je bilo 95% donacije, svega 5% učešća javnih preduzeća ili lokalne samouprave. Da li ćemo mi dobiti to isto ili nešto slično, ja u ovom trenutku ne znam. To će vjerojatno tokom 2019. godine biti precizirano. Naredne godine očekuje se raspisivanje tendera za izgradnju postrojenja u Pirotu. Celokupan posao vodit će Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. U gradskoj upravi Pirotu naredna 2 meseca treba da završe izradu projektno-tehničke dokumentacije za realizaciju 2 projekta. U pitanju je rekonstrukcija zgrade Doma vojske, ali i izgradnja nove zgrade za potrebe službe hitne medicinske pomoći koja će biti u naselju Senja. Po svemu sudeći, u Pirotu će u 2019. godini početi realizacija nekih izuzetno važnih infrastrukturnih projekata. U naredna 2 meseca treba da se završi projektna dokumentacija za rekonstrukciju bivšeg doma vojske, koji je sada u vlasništvu grada. Data je saglasnost krajem 2018. godine na idejno rešenje rekonstrukcije doma vojske. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske. Do aprila meseca treba da se završi projektno-tehnička dokumentacija. Planam je u maju mesecu po završetku projektno-tehničke dokumentacije da konkurišemo preko Ministarstva energetike kod fondova za povećanje energetske efikasnosti da sredimo fasadu, stolariju i krov. Slična situacija je i oko projekta za izgradnju nove zgrade za potrebe službe hitne medicinske pomoći. Data je saglasnost uz određenu organizaciju prostora na idejno rešenje koje su nam dostavili izvođači projektno-tehničke dokumentacije za hitnu pomoć. Očekujemo zvanično u narednih nekoliko dana dostavu idejnog rešenja za hitnu pomoć i da damo saglasnost na idejno rešenje. I očekuje nas izrada projektno-tehničke dokumentacije koja će također da bude završena
u narednih dva meseca. Ako sve bude u redu sa projektnom dokumentacijom i tenderom, realizacija ovog projekta trebalo bi da krene početkom leta. Služba hitne medicinske pomoći, kada posao bude završen, bit će preseljena na novu lokaciju u naselju Senjak. Dakle, nova zgrada službe hitne pomoći Pirotskog doma zdravlja biće građena u naselju Senjak. A kakva je trenutna epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu? Na području okruga beleži se porast broja pacijenata obolelih od respiratornih infekcija i gripa, navode u Zavodu za javno zdravlje Pirot. Zalihe količina vakcina su sve manje. Epidemiolog zavoda, dr. Radmila Zec, apeluje na obolele da u periodu sedmodnevnog lečenja ostanu u izolaciji. Početkom ove godine beleže se sve češće prijave pacijenata u ambulantama doma zdravlja na akutno respiratorne infekcije i oboljenja slična gripu. Već imamo dvostruki porast oboljenja u drugoj kalendarskoj nedelji 2019. u odnosu na prvu. Definitivno smo u periodu kada raste broj obolelih u Republici i na našem okrugu. Na području Republike Srbije, prema rečima epidemiologa Zec, rasprostranjenost gripa javlja se sporadično, dok je nivo intenziteta gripa za sada nizak. Svakako u poređenju sa prethodnom sezonom, još uvijek to niske brojke da bi rekli da je epidemija u jeku, nego je preepidemijski period. Vakcinacija protiv gripa sprovedena je u oktobru i novembru prošle godine u svim domovima zdravlja. Kako su količine vakcina planirane i nabavljene prema utrošku iz prethodne godine, na zalihama je sve manje vakcina. Ostalo je par doza, ali mi sada već ne savjetujemo vakcinaciju protiv gripa, s obzirom da virusa imaju u populaciji, pa neko može da se inficira u prirodno u populaciji, još iako primi vakcinu, da se to komplikuje. Iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, obolelima od gripa i respiratornih infekcija savjetuju sedmodnevnu kućnu izolaciju, kijenje i kašljanje u maramicu, jačanje imuniteta vitaminom C i cinkom, ispijanje toplih napitaka i kraći boravak na svežem vazduhu. Nastavlja se dugogodišnja saradnja grada Pirota i nemačke organizacije HELP, saradnja koja traje duže od jednu deceniju. U Pirotu će sutra 25 građana potpisati ugovore o donaciji u okviru podrške zapošljavanju i samozapošljavanju projekta HELP-a Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Projekat je namenjen smanjenju siromaštva i uključivanju marginalizovanih, manjinskih i drugih ugroženih grupa stanovništva u socioekonomski život. Među podržanim korisnicima u Pirotu, koji će sutra potpisati ugovore, je 20 Roma, a od ukupnog broja podržanih korisnika je 9 žena i 16 muškaraca. Projekat finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, a sufinansiraju ciljni gradovi i opštine. U Pirotu se tokom svake godine održi veliki broj gastronomskih manifestacija koje su posvećene tradicionalnim gastronomskim proizvodima našeg kraja. Prvo u nizu uvek je sajam pirotske peglane kobasice. Sedmi po redu održava se 26. i 27. januara u Hali Kej. Promoteri ovogodišnje manifestacije su glumci Slobodan Boda Ninković i Marko Gvero. Za ovogodišnji sajam prijavila su se 43 proizvođača ovog delikatesnog proizvoda. Na manifestaciji će svoje proizvode predstaviti i 30 vinarija i oko 30 mlekara i proizvođača sira i kačkavalja. Ispred Hale Kej bit će izloženi proizvodi domaće radinosti i suveniri. Briga i nebriga o kulturnom nasleđu. Tema je tradicionalnog konkursa koji početkom svake godine raspiše Muzej Ponišavlja. Ovogodišnji konkurs otvoren je do 15. februara. Muzej Ponišavlja Pirot raspisao je 16. po redu konkurs za najbolju fotografiju u okviru projekta Nebriga o kulturnom nasleđu. U fokusu je, kažem, ta briga ili nebriga, odnosno naše kulturno nasleđe i to naša nepokretna kulturna dobra. Jesu objekti koji su pod zaštitom države, ali smo mi do sada prihvatali i fotografije koje su se odnosile i na slobodno viđenje toga šta je naša kulturna baština. Svake godine je neki moj poziv učesnicima da beležimo brigu.
Mislim da je lepše videti na fotografijama ono što smo uradili pozitivno, ali nažalost ljudima uglavnom privlače pažnju objekti koji su napušteni, zapušteni, koji su već skloni padu i rušenju. Organizovanjem ovog konkursa Muzej Ponišavlja i dalje na svojevrstan način obeležava Dan zaštite spomenika kulture u Srbiji. Muzej je ostao pri tom datumu, obeležavanju tog datuma, bez obzira što više nije, ta nepokretna kulturna dobra nisu više pod ingerencijom muzeja, iz prostog razloga da bismo i edukativno delovali i u stvari uticali na to da mi kao sugrađani, kao građani, kao stanovnici ove lokalne zajednice imamo pravo da utičemo na to u kakvom su stanju naši objekti koji su deo te naše tradicije. Autorima se nudi mogućnost da učestvuju sa više fotografija. Fotografije mogu biti snimljene fotoaparatom ili mobilnim telefonom u JPEG formatu. Šalju se na mail muzipirot@gmail.com do 15. februara. Po završetku izbora najboljih 26 fotografija biće izložene u galeriji muzeja. Autori tri najbolje fotografije nagrađeni. Predstavnici Istorijskog arhiva u Pirotu, direktor Ivana Kostadinović i arhivista Predrag M. Vidanović danas su učestvovali u javnoj raspravi o nacrtu zakona o arhivskoj građi koja je održana u Istorijskom arhivu u Nišu. Nacrt ovog zakona obrazložio je radni tim koji je oformljen pri Ministarstvu kulture i informisanja, a koji čine arhivistički stručnjaci i pravnici. Skupu je prisustvovala i Danijela Vanušić, pomoćnik ministra kulture i informisanja, koja je i otvorila ovu javnu raspravu. Iz Muzeja Ponišavlja obaveštavaju da će tvrđava Kale u subotu i nedelju biti otvorena za posetioce od 11 do 16 sati. Zbog vremenskih uslova, radno vreme tvrđave za narednu sedmicu biće naknadno saopšteno, navode iz Muzeja Ponišavlja. Monodramu Šta me snađe, Anđelka Prpić izvešće u Pirotu 5. februara. Komad je rađen po tekstu Nebojše Romčevića u režiji Branka Đurića Đure. Predstava počinje u 20 sati u dvorani Kluba Vojske. Karte po ceni od 700 dinara mogu se kupiti u Klubu Doma kulture svakog radnog dana od 8 do 15 sati. Posle jednomesečne pauze, ovog vikenda nastavlja se prvenstvo druge muške lige u košarci. Košarkaški klub Pirot u prvom kolu u subotu dočekuje vodeću ekipu u prvenstvu, Kolubaru 2003 iz Lazarevca. Ne računajući novogodišnji božićne praznike, košarkaši Pirot u ovoj polusezoni praktično nisu ni imali pauzu. Vredno su trenirali kako bi spremno dočekali nastavak prvenstva druge lige. Već na startu u subotu dočekuju Halikej lidera prvenstva i verovatno najbolju ekipu u ligi Kolubaru 2003 iz Lazarevca. Gosti su sjajna napadačka ekipa, u proseku imaju indeks uspešnosti preko 100 i treba očekivati sjajnu utakmicu. Biće to veoma zanimljiv utakmica, da kažem. Oni su sastavljeni od 7-8 ekstra dobrih igrača, da kažem. Ne bih da ih imenujem, sigurno najbolji playmaker Šparović, prošle godine igra u Smederevskoj Palanci, sigurno Simić, koji prošle godine naša pirotska publika pamti šta je uradio ovde, 43 poena dao. Znači sigurno ispod koša Rnić, koji je dugogodišnji prvoligaški igrač i dve četvorke, možda i najbolje četvorke u ligi, Vesković i Vuletić. Tako da dobar sastav sa dosta brzih napada, mi prvo moramo da zaustavimo njihovu brzu igru, da se snađemo na njihova preuzimanja, da pazimo na utrčavanje, njihov skok i da probamo da dobijemo i ovu utakmicu. Naša ekipa spremna je za proboj ka vrhu tabele. Filip Stojanović dobro poznaje rivale, sa nekim od njih je i igrao. Najavljuje sjajnu utakmicu i poziva navijače da im pomognu. Dvojica od njih su mi bili saigrači koji imaju bitnu rolu tamo. U Kolubari je stvarno jedna ozbiljna ekipa, iskusna petorka. Imaju i 3-4 igrača sad na klupi koji mogu da doprinesu. Ali što vi kažete, pozovi publiku u što većem broju da nas podrži i da mislim da možemo da pobede. Postavljam da su ovakvi mečevi, derbi uvek razlog za još bolju igru, motiv da pružite svoje maksimum. Pa naravno, ako prva ekipa na tabeli
sa najvećim šansama da uđe u KLS. Ako nam to nije dovoljan motiv, onda ne znam šta je stvarno. Utakmica 14. kola druge lige košarkaški klub Pirot Kolubara 2003 iz Lazarevca igra su u subotu u hali Kej od 19:30. U organizaciji crkvene opštine Pirot, gradske uprave i sportskog centra Pirot na Bogojavljenje u subotu biće održano tradicionalno plivanje za časni krst. Kao i prethodnih nekoliko godina, litije iz Pazarske i Tijabarske crkve kreću oko 10 sati, sreću se na pešačkom mostu i zatim zajednički odlaze do gradskog kupališta. Plivanje za časni krst počinje u 11 sati. Za sve učesnike obezbeđene su prigodne nagrade. Iz sportskog centra Pirot obaveštavaju da zbog najavljenih viših temperatura i pripreme skijališta za obeležavanje Svetskog dana snega, gradsko skijalište neće raditi sutra i preko sutra. Obeležavanje Svetskog dana snega je u nedelju na gradskom skijalištu, dakle na Planinarskom domu. To bi bilo sve za večerašnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Večeras u 21 sat druga epizoda serijala u produkciji naše televizije Oratite si s nas o pirotskom govoru. Večerašnja epizoda posvećena je rečniku pirotskog govora Dragoljuba Zlatkovića. Ostanite uz naš program i prijatno večer.